Još u oktobru prošle godine započet je projekat Druga šansa u osnovnoj školi Paja Jovanović. Tu svi oni koji nisu završili osnovnu školu imaju šansu da je sada završe. A mi smo rešili da proverimo dokle su oni stigli i kako napreduju sa učenjem, pa ćete vi u nastavku vesti moći da vidite kako sve to izgleda. U osnovnoj školi Paja Jovanović u Vršcu u toku je projekat Druga šansa, koja je namenjena odraslim osobama koje nisu završile osnovno obrazovanje. O čemu se radi i dokle se stiglo trenutno i kako to sve napreduje i teče, čućemo danas u vestima od direktora škole, ali i pre svega toga da čujemo i najvažnije vesti. U Skupštini vlade Vojvodine održana prva javna rasprava o nacrtu zakona o javnom informisanju. Opština Vršac objavila oglas o javnom nadmetanju radi otuđenja građevinskog zemljišta. U osnovnoj školi Paja Jovanović u toku je projekat Druga šansa namenjen osobama koje nemaju završeno osnovno obrazovanje. Članovi Vršačkog atletskog kluba učestvovali na prvenstvu Srbije u krosu i na zimskom maratonu u Nišu. Sutra oblačno sa kišom. Prva javna rasprava o nacrtu zakona o javnom informisanju održana je u Skupštini autonomne pokrajine Vojvodine u Novom Sadu. Raspravu su organizovali emisija OEPS-a u Srbiji i Ministarstva kulture i informisanja uz podršku Pokrajinskog sekretarijata za kulturu i javno informisanje i ambasade Velike Britanije. Prva javna rasprava o nacrtu zakona o javnom informisanju održana je u Skupštini autonomne pokrajine Vojvodine u Novom Sadu. Raspravu su organizovali emisija OEPS u Srbiji i Ministarstvo kulture i informisanja, uz podršku Pokrajinskog sekretarijata za kulturu i javno informisanje i ambasade Velike Britanije. Raspravu je otvorila Gordana Predić, državna sekretarka u Ministarstvu kulture i javnog informisanja, a moderator je bila Dragana Nikolić Solomon, šefica odeljenja za medije misije OEPS u Srbiji. Rade Veljanovski, član radne grupe Ministarstva kulture i informisanja, prikazuje nova zakonska rešenja, govoreći o pojmu medija, medija civilnog sektora, javnog interesa i finansiranja informisanja od javnog značaja. Na ovoj raspravi bilo je reči o javnosti podataka o medijima i medijskom objedinjavanju, o čemu je govorio Kalman Kuntić, pomoćnik pokrajinskog sekretara za kulturu i javno informisanje i član radne grupe Ministarstva kulture i informisanja. Na osnovu principa koji uvaže u demokratskim zemljama, radna grupa Ministarstva kulture i informisanja pripremila je nacrt zakona o javnom informisanju. Republiku Srbiju pri donošenju ovog zakona motiviše namera da dobije status zemlje kandidata za pristup Evropskoj uniji. Kao osnovno načelo, u nacrtu zakona o javnom informisanju uređena je sloboda medija i prava građana na informisanje, s tim što bi država do kraja 2014. godine trebalo da prestane da učestvuje u vlasničkoj i finansiranju strukturi medija. Više u fonu izveštaju koji sledi. Da se na određeni način ustanovi obaveza države da pomaže medije civilnog sektora, pogotovo što su oni relativno jeftini, govorim sada o njihovoj organizaciji, pogotovo što oni ne ulaze u tržišnu utakmicu kao privatni mediji koji sasvim legitimno zbog toga svi osnovni nastoje da zarade, nego imaju određenu funkciju, a ta funkcija je informisanje građana o specifičnim problemima zajednice, jako bitna i tu svakako po meni najbolje mogu to urede mediji civilnog sektora. Kada se radi o medijima nacionalnih zajednica, po meni je to možda najbolja kombinacija upravo ovoga o čemu sam govorio, a to su mediji civilnog sektora koji treba da budu pomognuti na određen način posticajnim merama i pa čak i novcem od strane pokrajinske uprave, ali i od Saveta nacionalnih manjina. Opština Vršac objavila je javni oglas o javnom nadmetanju radi otuđenja građevinskog zemljišta za izgradnju objekata u skladu sa planskim dokumentom na osnovu kojeg se izdaje lokacijska dozvola. Prijava za učešće na javnom nadmetanju može se preuzeti na pisarnici opštine Vršac ili na sajtu www.vršac.org.rs. Rok za podnošenje prijava je 4. april, a nadmetanje će se održati u maloj sali Skupštine opštine Vršac 9. aprila. Zainteresovana lica se za bliže informacije i razgledanje parcela mogu obratiti i Odeljenju za urbanističko, građevinske i imovinsko-pravne poslove opštine Vršac, Trg Pobede broj 1.
U osnovnoj školi Paja Jovanović od oktobra prošle godine sprovodi se projekat Druga šansa, koji je namenjen odraslim osobama sa teritorije opštine Vršac koje nemaju završeno osnovno obrazovanje. Projekat se odvija u tri ciklusa. Prvi je za polaznike od prvog do četvrtog razreda, drugi od petog do šestog i treći od sedmog do osmog razreda. Polaznici za tri godine mogu da završe celu osnovnu školu. Približavamo se polako kraju godine, međutim, još je daleko to od kraja. Bilo je predviđeno da mi negde do maja završimo taj program kako bi polaznicima omogućili da odrade znači nešto od svojih, što kažeš, započetih, kako da kažem, projekata na daljem, što kaže, usavršavanju, zato što nas očekuje sad i ta stručna praksa. Trenutno imamo tri programa koje su ponudile srednje škole i uglavnom smo odabrali program poljoprivredne škole koji će se realizovati u tom periodu. Počinju i poljski radovi, počinju sezonski radovi i mi se trudimo da završimo gradivo kako bi omogućili polaznicima znači da se bave i tim poslovima. Međutim, malo se kasno krenulo, setite se, tek u oktobru i sad u stvari mi kaskamo jedno mesec dana na ostvarenju programa, pokušavamo da žurimo koliko god možemo, čak se neki časovi i duže održavaju, moramo da pazimo na neke polaznike koji malo zaostaju, jer znate šta, imaju oni svojih porodičnih problema, pa neki put izostanu sa redovne nastave, tako da naše kolege organizuju za njih i dopunsku nastavu i onda su ti učenici, odnosno polaznici, prinuđeni da ostanu i malo duže. Međutim, to je povezano malo i sa drugim problemima, ne drži njih koncentracija toliko kao učenike osnovne škole, tako da na sve te faktore koji utiču na održavanje i redovnost njihovog dolaženja mi moramo da, što kaže, pazimo. Vršački atletski klub 1926 predstavio se u Kraljevu na pojedinačnom prvenstvu Srbije u krosu i na zimskom maratonu u Nišu. Na prvenstvu Srbije u krosu učestvovali su atletičari iz 49 klubova iz Srbije, a ukupno je nastupilo 259 takmičara. Vršački klub imao je dva predstavnika. Bojana Jovanović je trčala na 1500 metara u konkurenciji starijih pionirki i stigla na cilj 21. dok je Andrej Šafarik u konkurenciji mlađih pionira na 1500 metara osvojio peto mesto. Vreme sutra oblačno sa kišom, vetar će biti u slabljenju. Jutarnja temperatura iznosit će 8, najviša dnevna 15 stepeni. Sutra nas očeka umereno do potpuno oblačno vreme sa slabom kišom, ali će uglavnom biti toplo i temperature će se kretati od 7 do 15 stepeni. Krajem dana će doći do prestanka padavina, ali to neće dugo trajati jer nas u subotu ponovo očekuje navlačenje sa slabom kišom i temperaturama u osetnim porastu kretaće se od 12 do 18 stepeni. U nedelju i dalje oblačno vreme, prestanak padavina, neće padati kiša, ali će temperature biti u osetnijem padu i ići će do nekih 10 stepeni.